Nastavljajući praksu upoznavanja poljoprivrednika sa teritorije našeg grada sa dostignućima i trendovima u modernoj poljoprivredi, gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić, načelnica Srednjobanatskog upravnog okruga Snežana Vučurević i njihovi saradnici posetili su 85. Međunarodni poljoprivredni sajam u Novom Sadu. Poseta je započeta susretom sa predstavnicima Generali osiguranja Srbija, koji je generalni sponsor Međunarodnog poljoprivrednog sajma, zatim sa čelnicima novosadske firme Konzul, koja u našem gradu poseduje silos, sušaru i magacin, kao i sa predstavnicima zrenjaninske kompanije O&M Engineering, koja u industrijskoj zoni Jugoistok u Zrenjaninu poseduje pogon i zapošljava stotinak radnika koji proizvode i pružaju tehnička rešenja za kompletne fabričke sisteme, delove sistema, proizvodnih linija i opreme po sistemu ključ u ruke. Na izložbenom delu poljoprivrednih mašina i mehanizacije gradonačelnik Čedomir Janjić se susreo sa predstavnicima kompanije Almex, koja je poznata po tome što zastupa mehanizaciju svetski poznatog brenda Klas u našoj zemlji, a uz to je i vlasnik zrenjaninskog IPOK-a. Gradonačelnik Zrenjanina je zatim posetio i mužljanskog odgajivača Petera Čorbu, koji je i ove godine izložio kolekciju najboljih primeraka krava i junica simentalske rase. U okviru 85. Međunarodnog poljoprivrednog sajma na Manježu Novosadskog sajma održani su i Dan stočara i nacionalna izložba stoke. Pokrovitelj ovog događaja po drugi put bio je grad Zrenjanin. Govoreći o poseti sajmu i njegovom značaju za razvoj stočarstva, gradonačelnik Čedomir Janjić rekao je da je veoma značajno da se na ovako velikim manifestacijama naši poljoprivredni proizvođači prikažu u što boljem svetlu. Koliko je Novosadski sajam značajan, ja mislim da ne trebam da vam pričam, a Zrenjanin je agrarna sredina, veoma nam je značajno da se naši poljoprivrednici, kako stočari, kako ratari, kako ovi koji nešto prave, prodaju, prikažu na ovom sajmu, i mislim da je to značajno svakoj sredini, mislim da je to značajno pre svega zemlji Srbiji. Sajam je međunarodni, mnogo ljudi dolazi, Srbija se nametnula kao lider u regionu što se tiče i poljoprivrede, ali i prateće privrede oko same poljoprivrede, tako da je meni jako značajno da se moji poljoprivrednici nađu na ovom sajmu i naravno da ne trebam da objašnjam zašto smo mi partner Novosadskom sajmu. Govoreći o rezultatima sprovođenja mera podsticaja na teritoriji grada, odnosno o akciji podele junica simentalske rase stočarima, gradonačelnik Čedomir Janjić je rekao: do sada 93 junice smo visoko kvalitetne simentalske rase steone poklonili našim pre svega malim stočarima da im poboljšamo krv, kako oni kažu, i to se pokazalo kao dobro. Uslov da oni to dobiju je da vrate telad kvalitetno od tih junica, i taj krug je krenuo, tako da je to nešto dobro što ćemo nastaviti u narednom periodu. Gradonačelnik Čedomir Janjić je još jednom istakao i podsjetio na značaj akcija koje su na teritoriji grada sprovođene tokom proteklog perioda, a koje su se ticale poljoprivrede i poljoprivredne proizvodnje. Budžet grada Zrenjanina za poljoprivredu nije zanemarljiv. U jednom trenutku i skoro 4 miliona evra je bio budžet, sada je malo manji, ali pre svega ulažemo da pomognemo našim poljoprivrednicima. Razne akcije sprovodimo pre svega u saradnji sa našim poljoprivrednicima koji nam sugerišu šta da radimo, od ravnanja atarskih puteva, kopanja kanala za odvodnjavanje, navodnjavanje, do ove akcije za stočare. Prošle godine imali smo veliku akciju za pčelare, gde smo 3 miliona dinara izdvojili za naše pčelare. To ćemo nastaviti i ove godine. Pokušavamo da pomognemo i našim voćarima, tako da Zrenjanin se trudi da sve ono što uberemo od rentiranja državnog zemljišta što pripada gradu Zrenjaninu vratimo našim poljoprivrednicima. Gradonačelnik Čedomir Janjić je uoči podele priznanja najboljim odgajivačima sa generalnim direktorom Novosadskog sajma Slobodanom Cvetkovićem potpisao i sporazum o poslovnoj saradnji i partnerstvu. Za izložene primjerke junica simentalske rase mužljanski odgajivač Peter Čorba ove godine je dobio srebrnu medalju, čime je uvećao broj osvojenih medalja i priznanja koje je osvajao na sajmu tokom proteklih godina. 11 godina učešće na sajmu Novosadskom, svake godine sam osvajao. 2010. apsolutni šampion sajma, za u stvari zlatna medalja za kravu sam dobio prvo telku, od onda
svake godine, znači ove godine 3 srebra, u stvari 2 srebra za grlo i plaketa Novosadskog sajma za izloženu kolekciju, u stvari za 5 grla izloženu kolekciju. Saradnja sa gradom, posta gradonačelnika? Jeste, saradnja sa gradom otkad, da kažemo, u zadnjih par godina je izuzetno dobra, izuzetno stvarno nas podržava. Jezda mene podržava, da kažem, pošto sam jedini izlagač iz Srednjobanatskog okruga. I zadovoljan sam gradu, imam razumevanje, znači prema poljoprivredi, samim tim imam razumevanje ono što je odradio za junice, za dodelu junica proizvođačima. Pospešuje se poljoprivreda, pospešuje se govedarstvo, znači nemam reći. Treba istaći da je u okviru večeri šampiona koja je održana u Master centru Novosadskog sajma našem gradu uručen veliki pehar Novosadskog poljoprivrednog sajma najbolji u agrobiznisu, koji je dodeljen Zrenjaninu kao najuspešnijoj lokalnoj zajednici u podsticanju agrobiznisa. Novosadski međunarodni poljoprivredni sajam otvoren je do 21. maja.